Ubistvo u centru Bijeljine. Oko ponoći je ubijen policijski inspektor Nenad Marković, nakon čega je policija odmah blokirala grad, uhapsila nekoliko osoba. Na licu mjesta je koleginica Lidija Bešlić. Lidija, s kojim informacijama raspolažeš? Nakon ubistva policija je blokirala grad i za nekoliko časova uhapsila 4 osobe zbog sumnje da se mogu dovesti u vezu sa ovim zločinom. Iz okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini kažu da je uhapšen izvršilac i još 3 pomagača. Nezvanično saznajemo da je među uhapšenima Nikola Kokanović iz Brčkog, koji je osumnjičen da je učestvovao u ubistvu policijskog inspektora Nenada Markovića. Kokanović, koji je sin narodnog poslanika i člana Socijalističke partije Zorana Kokanovića, odranije je poznat policiji. Građani Bijeljine u šoku zbog ubistva u strogom centru grada. Pucnjava je Bijeljinskoj policijskoj upravi prijavljena oko ponoći, a neposredno nakon toga u ulici Meše Selimovića pronađeno je tijelo muškarca koji je ustrijeljen. Ubijeni policijski službenik Nenad Marković pogođen je sa 2 hica iz vatrenog oružja u blizini noćnog kluba Džil. Sinoć u ponoć je doveženo lice 38 godina sa 2 prostrelne rane, jednom prostrelnom, jednom ustrelnom ranom u predjelu grudnog koša, bez znakova života. Nakon prijema i trijaže, nažalost, lice je preminulo. Istraga je u toku. 4 osobe su uhapšene zbog sumnje da se mogu dovesti u vezu sa ovim zločinom. Ubijeni Nenad Marković radio je kao inspektor u policijskoj stanici 2 u Bijeljini. Nezvanično saznajemo da je među uhapšenima Nikola Kokanović iz Brčkog. Odranije je poznat policiji. Prije pola godine osuđen je na 26 mjeseci zatvora zbog podstrekavanja na paljevinu automobila skupštinskog zastupnika i bacanje bombe na ugostiteljski objekat u Brčkom. Kokanović je u aprilu 2019. hapšen sa još 10 osoba u akciji granične policije BiH Marakan zbog sumnje da su učestvovali u krijumčarenju 140 migranata. Građani Bijeljine zabrinuti za bezbjednost. Katastrofa, šta reći, to je nepojmljivo u 21. vijeku da to se dešava, ja sam zgrožen. Ali da valja, ne valja ništa, to ne valja ništa. Znači, bezbednost naša građana je nula. Te velikani ubijaju. Šta mi očekujemo onda sića? Ništa. Žalosno. Žalosno sve što nam se dešava. Sve mjere i radnje u vezi sa ubistvom preduzimaju se pod nadzorom okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini. Lidija, povodom ubistva inspektora Nenada Markovića, medijima su se obratili načelnik policijske uprave Bijeljina Stjepan Terzić i direktor policije Republike Srpske Siniša Kostrešević. Tako je, načelnik Bijeljinske policije i direktor policije Srpske osudili su ubistvo policijskog inspektora. Sinoć oko 23:57 časova u policijsku stanicu bije na jedan dežurnu službu. Zaprimili smo prijavu da je u ulici Meše Selimovića u blizini ispred ugostiteljskog objekta Džil došlo do upotrebe vatrenog oružja kojim je prilikom jedno lice teško povrijeđeno. Izlaskom na lice mjesta potvrdili smo navode prijave te utvrdili da je to prilikom teško ranjen policijski službenik sa inicijalima NM koji je odmah prevežen na ukazivanje ljekarske pomoći. Odmah po zaprimanju prijave obavio jeste smo okružno tužilaštvo Bijeljina i po naredbi i u prisustvu dežurnog tužioca započeli radnju uviđaja i radnje na dokumentovanju ovog krivičnog djela. Tom prilikom su lišena slobode 4 lica koja se dovode u vezu sa izvršenjem ovog krivičnog djela. Također i danas intenzivno nastavljamo radnje na dokumentovanju dalje u vezu ovog krivičnog djela. Krivično djelo je izvršilo lice sa inicijalom NK. U ovom momentu ne mogu se oglašavati prije tužilaštva o identitetu na lice. Apsolutno nijedna okolnost vezana za ovaj događaj, nijedno lice koje je umješano na bilo koji način u ovaj nemili događaj, neće biti izostavljeno, neće biti isključeno odgovornosti i da ćemo preduzeti, kao što je već preduzimamo, sve mjere i radnje da apsolutno sve jedan detalj vezan za ovaj događaj rasvjetlimo.